Danas smo uručili prve penzionerske kartice. Penzionerske kartice su izrađene na inicijativu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. One su besplatne za svaki penzioner u našem gradu. Po planu do kraja aprila bi trebalo da dobije ovu karticu. Ova kartica će u početku biti identifikaciona, na njoj će biti zaštićeni svi podaci o penzionerima. Koristit će se umjesto penzionog čeka, a krajnji cilj jeste da zajedno Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja, Republički fond penzionog i invalidskog osiguranja i sve lokalne samouprave, znači i grad Subotica, ulože sve napore da okupimo veliki broj društveno odgovornih preduzeća u našem gradu kako bi omogućili našim penzionerima da imaju što veće benefite po dobijanju ove kartice. Znači, na nama je na gradu da razgovaramo i sa privatnim sektorom, sa društveno odgovornim preduzećima, ali da vidimo u oblasti komunalnih usluga gde možemo da ponudimo najbolje uslove za naše penzionere. Kartice su štampane za teritoriju cele zemlje i svaka filijala i svaki grad dobio je po deo kartica, znači jedan mali broj, dok ne budu štampane sve ostale kartice. Subotica je sad u prvom trenutku dobila 100 kartica, od kojih smo deo podelili danas ovde, a svi ostali će dobiti pozive i doći će u filijalu Republičkog fonda za penzijsko invalidsko osiguranje kako bi preuzeli svoje kartice. Ostatna kartica, kao što je kolega rekao, bit će podeljen do 30. aprila. Da li možete da nas podsjetite koliko je penzionera? Penzionera u Subotici po podacima iz januara meseca ima 32.971 penzioner, znači oko 33.000 penzionera u Subotici. Mi ćemo sad u prvom trenutku podeliti 100 kartica, a ostale očekujemo da podelimo do 30. aprila. Što se kartica tiče, one su besplatne. Štampane su za sve penzionere, mogu se koristiti svuda, tamo gde su do sada nosili penzioni ček ili rešenje o penzionisanju. Znači, sada nije bitno da to nose, sada će nositi svoju penzionersku karticu, sa njom će dokazivati da su penzioner i sa njom će ostvarivati popuste koje dobijaju. Što se tiče kartice, sigurno da je to beneficija koja će svakom dobro doći, da ne moramo da se dokazujemo ko smo, šta smo, kad smo stekli penzije, kolike su i sve. Mislim da će svaka beneficija u ovom momentu svakom penzioneru jako dobro doći. Zahvaljujem se fondu što se angažovalo da ne bude to samo u Beogradu, nego da naš grad na čelu sa rukovodstvom grada i fondovima da se odmah uključuju svetske trendove, da i mi budemo kao svet.